U okviru projekta Zajednički do zelenog okruženja 2, koji se finansira sredstvima NIS-a, Omladinski klub Novog Bečeja objavio je kviz u okviru kog učesnici treba da pokažu elementarno znanje iz oblasti biodiverziteta, očuvanja i zaštite životne sredine. Kviz je namenjen svim građanima opštine Novi Bečej, a za one koji budu tačno odgovorili na sva pitanja, obezbeđene su sadnice. Broj tuja je ograničen, a najviše se dodeljuje 6 sadnica po domaćinstvu. Kviz je otvoren do 10. marta ove godine, a nalazi se na sajtu Omladinskog kluba www.klubnbo.org.rs. Spisak nagrađenih biće objavljen na sajtu i na Facebook stranici organizacije.